Uklonjena ploča sa imenom zločinca Radovana Karadžića sa studentskog doma na Palama, Dodik izbjegao sankcije. Milan Tegeltija naredne sedmice podnosi ostavku na sve pravosudne funkcije koje obavlja, ostavka nakon afere Potkivanje 2. Sport na političkom terenu izmjenama statuta Fudbalski savez Bosne i Hercegovine uvodi nacionalno glasanje. Gledate treći dnevnik. Nakon 7 dana Milan Tegeltija donio je odluku. Sljedeće sedmice podnosi ostavku na sve funkcije u VSTV-u, a uskoro i na ostale pravosudne funkcije. Ne osjeća, kako kaže, nikakvu ličnu odgovornost. Podnijeću ostavku na poziciju predsjednika Visokog sudskog tužilačkog savjeta i člana Visokog sudskog tužilačkog savjeta. Ovakva odluka je konačna. Ne osjećam nimalo lične odgovornosti. Nemam povjerenja u VSTS kao instituciju, ne mogu više predstavljati volju većine u tom savjetu, jer se duboko ne slažem sa takvim načinom rada, kazao je Milan Tegeltija. On ističe da je savjesno i odgovorno obavljao dužnost predsjednika VSTS-a, te kako kaže, ostaje na raspolaganju Republici Srpskoj. Sigurnost njega i njegove porodice tvrdi da je ugrožena, te da se napadi protiv njega vode od samog dolaska u VSTS. Za napade je direktno optužio strukturu SDA, ali i dio medijske zajednice, čime je, kako kaže, demonizovan i kriminalizovan. Moram da zaključim da moja sigurnost na funkciji predsjednika Visokog sudskog i tužilačkog savjeta, čije je sjedište u Sarajevu, ne postoji. Potpuno sam izložen brutalnim i nezakonitim obavještajnim aktivnostima bez ikakve zaštite od istih, a koje, s obzirom na intenzitet i čvrstu namjeru moje eliminacije, govore u prilog činjenici da bi u slučaju mog daljeg ostajanja na ovoj funkciji moj život također mogao biti ugrožen. Tegeltija tvrdi da je sve rađeno da bi strukture SDA preuzele rukovodstvo BH pravosuđa. On je pozvao i ostale članove savjeta da podnesu ostavke. Smatram da je većinski dio Visokog sudskog tužilačkog savjeta podlegao političkim agendama Stranke demokratske akcije i pretvorio se u izvršioca tih političkih agenda. Smatram da je sa ovakvim većinskim stanjem u Visokom sudskom i tužilačkom savjetu vrlo vjerovatna potpuna politička kompromitacija pravosudnog sistema, posebno na nivou Bosne i Hercegovine, u čemu ne želim da učestvujem. Vrlo brzo pokušat će se izvršiti smjena glavnog tužioca tužilaštva BiH i svih ljudi koji su radili predmete, a kojima su obuhvaćeni ljudi iz SDA, tvrdi Tegeltija. On ističe da ukoliko javnost i institucije ne reaguju na vrijeme, ovakav razvoj situacije se neće moći izbjeći, što će značiti potpuno preuzimanje pravosudnog sistema. Na najavu ostavke Milana Tegeltije reagirala je ambasada SAD-a u Sarajevu. Poručili su da je ostavka predsjednika VSTV-a samo jedan od koraka koje VSTV mora preduzeti kako bi vratio povjerenje građana Bosne i Hercegovine. Sudije i tužioci moraju preduzeti korake za adekvatnu istragu i krivični progon korupcije na svim nivoima, uključujući i njihove redove, saopćeno je iz ambasade SAD-a. Tabla sa imenom ratnog zločinca Radovana Karadžića uklonjena je sa studentskog doma na Palama. O ovoj tabli vođeno je mnogo polemike posljednjih dana, a posebno nakon što je visoki predstavnik Valentin Incko dao rok od 6 mjeseci Miloradu Dodiku da je ukloni. U suprotnom prijetile su mu sankcije putovanjima u zemlje Evropske unije. Jučer je i Evropski parlament dao podršku sankcijama usvajanjem odluke u uspostavljanju globalnog režima sankcija protiv pojedinaca, uključujući i državne aktere povezane sa kršenjem ljudskih prava. Dodiku je očito postalo jasno da se sankcija neće spasiti, te je tabla iznenadno uklonjena i to ubrzo nakon istupa ćerke Radovana Karadžića, Sonje Karadžić-Jovičević. Ona je kazala da tabla treba biti skinuta jer ne odražava djelo njenog oca, već služi za politička prepucavanja. Ova izjava jasno je spasila je Dodika, no Sonja Karadžić negirala je da Dodik ima bilo kakve veze sa njenim istupom. Politički naivno i kratkovido je vjerovanje da je ta tabla stvarni i jedini razlog posljednjih dešavanja. Ona je samo sredstvo zabrinjavajućih zakulisnih radnji. Time je potpuno obesmišljena
i ukaljana. I kao takva treba biti uklonjena. Protiv Dušana Sladojevića, Slavka Aleksića i Riste Lečića, tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu za javno izazivanje i raspirivanje nacionalne mržnje i netrpeljivosti. Između ostalog, njima se stavlja na teret da su u martu 2019. godine učestvovali u okupljanju pripadnika Ravnogorskog pokreta u Višegradu, te su pjevanjem pjesme koja u svom tekstu izražava prijetnju ili nasilje izazvali uznemirenost i strah stanovništva. Piće opet pa kao i krvava drina, evo idu četnici sa srpskih planina. Ukoliko optužnica bude potvrđena, između ostalog Sladojević, Aleksić i Lečić odgovaraće i za ovu pjesmu. Sve se dešavalo u martu prošle godine na tradicionalnom okupljanju Ravnogorskog pokreta u Višegradu. Slavko Aleksić, jedan od osnivača četničkog Ravnogorskog pokreta, nije želio komentirati podizanje optužnice, ali je prošle godine za magazin Federalne televizije Mreža izjavio kako se nema čega plašiti. Na svaki poziv tužilaštva ja ću uredno da se odazovem. Tu nema nikakvih problema, nema ništa skriveno ni oko mene, ni oko Ravnogorskog pokreta. Ne znam otkud to takva presija da se Ravnogorski pokret zabrani. Ravnogorski pokret nije prijetnja nikome. Za Aleksića četnički pokret nije prijetnja čak i onda kada se pjevaju ovakve pjesme, a uniforme sa neizostavnim kokardama još su u svježem sjećanju žrtava rata u Višegradu. Zato su odmah nakon okupljanja reagovali iz Udruženja žena žrtva rata i prema tužilaštvu BiH uputili krivičnu prijavu za izazivanje nacionalne mržnje i netrpeljivosti. Predsjednica udruženja tvrdi kako je samo postojanje i djelovanje Ravnogorskog pokreta sramota za Bosnu i Hercegovinu. Da je unutaristička organizacija koja je spremna svaki dan učiniti ono što je učinila 92. godine. Optužnica je podignuta i bez obzira na odluku suda iz Udruženja žena žrtva rata pozivaju nadležne institucije da jednom zauvijek spriječe ovakve i slične događaje, a to se može uraditi na samo jedan način. Ukinuti sve koje se bave na sličan način, a registrovane su kao nevladine organizacije, a djeluju na terenu kao terorističke i ponovo pozivaju na mržnju, na zločine i genocid. Možda se put do ovakve odluke čini predug, ali predugo se čekalo i na podizanje optužnice za širenje vjerske i nacionalne mržnje, što znači da se neke stvari ipak kreću naprijed. Zijad Blekić, Hasan Ćelam, Smiljka Jusufranić, Edin Muftić i drugi uhapšeni su u jučerašnjoj akciji Sipe Profit, predati su u nadležnost tužilaštvu kantona Sarajevo. Oni su osumnjičeni za organizirani kriminal, pranje novca i nezakonito ostvarivanje imovinske koristi od gotovo 30 miliona maraka. Smiljka Jusufranić, Zijad Blekić i Edin Dizdar osumnjičeni su da su bili na čelu ove organizirane kriminalne grupe. Od 14 sumnjičenih osoba koje su lišene slobode u akciji kodog naziva Profit, 12 ih je predato u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Dvije osobe su nakon ispitivanja u Državnoj agenciji za istrage i zaštite puštene na slobodu. Ovih 12 sumnjičeni bit će zadržano u nadležnosti tužilaštva 24 sata i u tom zakonskom roku postupajući tužitelji odlučit će o daljim mjerama prema osumnjičenima. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Sadika Ahmetovića, bivšeg ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine. Ahmetovića se tereti da je tokom 2011. i 2012. godine, u vrijeme kada je obnašao funkciju ministra, učinio koruptivno krivično djelo tako što je potpisivanjem ugovora o djelu omogućio uposleniku Adnanu Bektiću stjecanje nezakonito imovinske koristi u iznosu većem od 10.000 maraka. Ahmetović je s Bektićem potpisao ugovore o djelu kako bi stvorio privid da obavlja određene poslove za ministarstvo, iako ih Bektić nikada nije vršio. Ahmetović je kratko kazao da optužnica dolazi u vrijeme ukazivanja na nepravilnosti tokom izbornog procesa u Srebrenici, te da je riječ o pritisku Gordane Tadić i njenih mentora. Prema posljednjem izvještaju, u Bosni i Hercegovini je prijavljeno 38 smrtnih ishoda od posljedica koronavirusa. Registrirano je 1286 novozaraženih. U Federaciji je preminulo 16 osoba, 861 je pozitivna. U Republici Srpskoj virus je potvrđen kod 379 osoba. Prijavljeno je 18 preminulih. U Brčko distriktu evidentirano je 46 novozaraženih. 4 osobe su preminule. Na hospitalizaciji u Sarajevu se trenutno nalazi
nalaze 282 osobe. Na respiratorima je 7 pacijenata. 2600 zdravstvenih radnika u Hercegovačko-neretvanskom kantonu stupilo je u opći štrajk. Vlada HNK nije se odazvala na razgovor sa sindikatima kako bi kroz mirovno vijeće pokušali riješiti probleme koji se ponajprije tiču kolektivnog ugovora. Naime, zdravstveni radnici na njega čekaju više od godinu i pol. Iz vlade nema konkretnog poziva za sastanak, niti je, kako kažu, u sindikatu ponudila akt kolektivnog ugovora u kojem je precizirano šta se zdravstvenim radnicima nudi. Vlada može u svakom trenutku reagovati, pozvati reprezentativni sindikat, sjesti i razgovarati. Međutim, mi ne pristajemo na bilo kakve ucjene koje su nam poslali u protokolu o pregovaranju u kojem oni predviđaju prvo da sindikat obustavi štrajk, pa će oni onda s nama pregovarati najmanje 45 dana i nakon toga i dalje pregovarati ako se to, dakle, ne usaglase stavove. Iz tog razloga, znači, ovo je samo bio pokušaj vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona da pokuša obustaviti, znači, generalni štrajk i ništa više. U Hrvatskoj je registrirano rekordnih 4620 novih slučajeva zaraze koronavirusom, najviše od početka pandemije u jednom danu. Preminule su 53 osobe. Prema posljednjem presjeku, Srbija bilježi još 7393 zaraženih i 56 preminulih. Slovenija ima 1849 novih slučajeva, dok je 49 osoba preminulo. Stanje je i dalje teško, ocjenjuju slovenačke vlade, koje će u subotu odlučivati da li epidemiološke mjere treba zadržati u sadašnjem obimu ili ih ipak treba ublažiti. Čelnici zemalja članica Evropske unije postigli su dogovor o višegodišnjem financijskom okviru za sljedećih 7 godina i planu za oporavak koje su dosad blokirale Mađarska i Poljska, objavio je predsjednik Evropskog vijeća Charles Michel. Na svom Twitter nalogu Michel, koji predsjedava sastankom lidera u Briselu, poručio je da sada može da se krene sa provedbom i oporavkom evropskih ekonomija. Dogovor znači da su sve članice sada prihvatile kompromisni prijedlog za otklanjanje mađarsko-poljske blokade velikog finansijskog paketa, prema kojem se odluka o povezivanju dodjele evropskih sredstava sa vladavinom prava ne bi mogla primijeniti dok to ne odobri Sud Evropske unije. Mađarska i Poljska blokirale su cijeli paket jer nisu pristajale da se dodjela evropskih sredstava uvjetuje vladavinom prava. Novoizabrani američki predsjednik Joe Biden objavio je nova imenovanja za svoj budući kabinet, među kojima je Susan Rice, koja će biti savjetnica za unutarnju politiku u Bijeloj kući. Bivša savjetnica Baracka Obame za nacionalnu sigurnost jedna je od najiskusnijih vladinih zvaničnika u SAD-u i posjeduje vještine da bude u saveznoj vladi, naveo je Bidenov tim. Rice, koja je bila i američka ambasadorica pri UN-u, bila je među favoritima za poziciju državnog sekretara, koje je dodijeljeno Antoniju Blinkenu. Izmjenama statuta na posljednoj skupštini Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine krovna kuća vratila je naš fudbal više od deceniju unazad. Nekoliko je spornih tačaka tog statuta, jedno je međutim sigurno. Savez je na ovaj način uveo sportski treći entitet i mogao bi se suočiti sa sankcijama Evropske fudbalske federacije. Za razliku od domaćih, ova organizacija ima nultu stopu tolerancije spram uplitanja politike u rad nacionalnih asocijacija. Čini li vam se slučajnim što su izmjene statuta Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine jednoglasno usvojene na skupštini krajem augusta, objavljene sa zakašnjenjem od 3,5 mjeseca? Godinama već slušamo čelnike saveza kako se statut ne može tek tako lako mijenjati, a prava je istina da je taj isti statut čak 5 puta mijenjan do sada. Naravno, samo onda kada to onima koji ubiru svakojake poene odgovara, nikako za dobrobit nogometa u našoj zemlji. U Nogometnom savezu zvaničnu objavu izmijenjenog statuta pravdaju činjenicom da su morali proći sve kontrole nadležnih ministarstava. I to je jedan jedini razlog, znači ništa drugo ne postoji osim toga što smo htjeli i formalno i pravno da ispoštujemo cijelu proceduru i tek nakon toga kad je takav jedan dokument dobio, vi ste rekli dobro, zeleno svjetlo, znači da je ministarstvo pravde njega prihvatilo kao takvoga, stavili smo ga na stranicu našeg saveza i ne postoji znači niti jedna druga zapreka koja može stajati na putu donošenja dobrih odluka za budućnost BH fudbala.
a budućnost BH fudbala se najbolje ogleda u članu 38 novog statuta koji govori o donošenju odluka. Prostim jezikom rečeno, u odnosu na dosadašnji statut po kojem nije bilo bitno odakle dolazi glas za neku odluku, sada je to jako bitno. Na mala vrata uvedeno je nacionalno i entitetsko glasanje po kojem je za usvajanje određene odluke potreban glas jednog predstavnika iz Republike Srpske ili kantonalnih i županijskih saveza. Naročito je sporna formulacija županijski savez, budući da je sam naziv županija okarakterisan kao neustavan. Drugim riječima, svaki od tri korpusa u prilici je sada blokirati donošenje bilo koje odluke. Da bi se bilo kakva eventualnost otklonila u nekom budućem događaju, upravo je napravljen i ovaj dio gdje svi narodi koji sačinjavaju Bosnu i Hercegovinu budu jednakopravno zastupljeni u skladu sa onim što je propisano Ustavom i statutom, tako da je na ovaj način dovedeno u situaciju da niko neće nikada biti niti preglasan, niti će biti ko dovedeno neku pogodniju poziciju u odnosu na onaj drugi narod konstituent koji isto tako sačinjava u državu Bosnu i Hercegovinu. Upravo je ovakva situacija u kojoj nacionalni ključ igra presudnu ulogu u odlučivanju bila jedan od razloga zbog čega su FIFA i UEFA 2011. godine suspendovali naš nogometni savez. U savezu kažu da su izmjene statuta rađene uz konsultacije sa krovnim nogometnim asocijacijama. Saznajemo ipak da su i druge sportske organizacije u našoj zemlji zatražile dodatno pojašnjenje o donesenim izmjenama statuta. U svakom slučaju, bit će vrlo zanimljivo čuti mišljenje UEFA i FIFA, organizacija koje imaju nultu stopu tolerancije spram uplitanja politike u rad nacionalnih asocijacija. Zbog toliko ratova, klimatskih promjena, korištenja gladi kao političkog i vojnog oružja i globalna zdravstvena pandemija koja je sve to eksponencijalno pogoršala, 270 miliona ljudi se suočava sa izgladnjivanjem, rekao je ovo David Beasley, čelnik UN-ovog svjetskog programa hrane, nakon što je primio Nobelovu nagradu za mir. Svjetski program hrane koji je koordinirao medicinsku logistiku tokom pandemije koronavirusa proglašen je dobitnikom Nobelove nagrade za mir u oktobru. Zbog pandemije koronavirusa umjesto uobičajene ceremonije u Oslu dobitnici UN-ovi službenici su ostali u sjedištu te organizacije u Rimu. Na virtualnoj ceremoniji su mu uručene medalje i diploma prestižne nagrade za napore u borbi protiv gladi. Ova Nobelova nagrada je više od zahvalnice. Ovo je poziv na djelovanje. Zbog brojnih ratova, klimatskih promjena, rasprostranjenog korištenja gladi kao političkog i vojnog oružja, te globalne zdravstvene pandemije koja je sve ovo eksponencijalno pogoršala, 270 miliona ljudi se suočava sa izgladnjivanjem. Neodgovaranje na potrebe tih ljudi izazvaće pandemiju gladi zbog kojih će se, kako je rekao Beasley, COVID-19 činiti neznatnim. A ako to nije dovoljno loše, preživljavanje njih 30 miliona zavisi 100% od nas, upozore izvršni direktor Svjetskog programa hrane. Suočavamo se sa neviđenim brojem gladnih širom svijeta trenutno. 2021. godina će biti katastrofalna. Međutim, možemo izbjeći glad ako uspijemo dobiti novac i pristup koji su nam potrebni. Nobelova nagrada će nam dati određenu svijest, pomoći nam da privučemo pažnju svijeta na probleme sa kojima se 690 miliona ljudi suočava u smislu hronične gladi. I ostale Nobelove nagrade koje se dodjeljuju u Štokholmu također su preseljene online. Tradicionalno se sve raskošne ceremonije dodjele nagrada održavaju 10. decembra, na godišnjicu smrti osnivača nagrade Alfreda Nobela, koji je svojom oporukom iz 1895. godine osnovao nagradu. Toliko od ekipe Dnevnika 3. Laka vam noć. Sutra pretežno oblačno vrijeme. Slaba kiša se očekuje na području Hercegovine i jugoistoku Bosne u poslijepodnevnim večernjim satima. Na planinama će padati i slab snijeg. Vjetar slab istočnog i jugoistočnog smjera. Jutarnja temperatura od -1 do -3, na jugu do 8, najviša dnevna od 3 do 8, na jugu do 12 stepeni. U naredna tri dana nas očekuje nestabilno vrijeme sa lokalnim padavinama. U subotu pretežno oblačno. U večernjim satima slaba kiša je moguća na sjeveroistoku i sjeveru Bosne. Temperatura između -2 i 12 stepeni. U nedjelju oblačno u Bosni i na sjeveru Hercegovine. U većem dijelu Hercegovine prije podne razvedravanje. Slaba kiša je moguća na istoku, sjeveroistoku, sjeveru i centralnim područjima Bosne. Na planinama slab snijeg. Temperatura između 0 i 12 stepeni. U ponedjeljak umjereno do pretežno oblačno. Po kotlinama i uz riječne tokove moguća je magla. Temperatura između -4 i 10 stepeni. Biometeorološke prilike će se postepeno popravljati. Izraženije u dijelu Bosne. U Hercegovini će veći dio dana prevladavati nestabilno vrijeme, što bi kod osjetljivih osoba moglo uzrokovati manje poteškoće.
Sa noćnim satima opšta slika će se popraviti u većem dijelu zemlje. Hvala na pažnji i doviđenja.